sovije daju znak staterima da puste trku, a Dajani Kroll se ne trči. Ne trči se Dajani Kroll, pokušava da je pokrene Krištof Lošanc, ali bezuspešno. Šteta, odlično trčanje Dajana Kroll imala u Adi 30. juna. To će li je pokrenuti, ali i da je pokrene, ništa to neće promeniti stanje na stazi. Start memorijala Bela Dundas, čelo za Novgorod Ema i Moniku Kečedović. Tamo na drugoj poziciji nalazi se Paladino sa Stevanom Srebačkim, a na trećem mestu nalazi se Irine. Četvrta pozicija za Ambasadora, u problemima bio Korvo Pala sa Borisom Novićem. Sada na petoj poziciji Korvo Baba i sad je u problemima, koji u problemima Irine sa Branoslovom Mukićem. Irine zbog dugog galopa zaradio isključenje. Irine je isključen, ovogodišnji osvajač petogodačkog šampionata. Čelo na krug tog kraja za Nofirov Fema, može li do 11. pobjede, ovoga puta sa Moniku Kičedoviće. Druga pozicija Paladino, treća pozicija Korvo Baba. Spolje iznutra Ambasador, Irine sa Mukićem je isključen. Čelo za Nofirov Fema i Moniku Kečedović, Paladino na drugoj poziciji, na trećoj poziciji sada ga pritiska i za koji trenutak izaći će, upravo se to sada dešava, Korvo Baba sa Borisom Novićem. Ambasador ostaje na četvrtom mestu. Ambasador i Prišić na četvrtom mestu, treća pozicija za Paladina, na drugoj poziciji imamo favorita Korvo Baba, Nofirov Fema i dalje je na čelu ove trke. Druga pozicija Korvo Baba, odličan i Paladino, odlično gasa ove sezone, stari dobri devetogorac, negdašnji osvajač našeg revanš derbija ovde u Skudici, Nofirov Fema sa Monikom Kečenović. Nofirov Fema kasao odličnih 14-6 prošlog vikenda u Despotovu, druga pozicija za Korvo Babu, treća pozicija za Paladina, sada će ući u završni pravac memorijala Bela Dumbas. Nofirov Fema ide s polja, sve to koristi Korvo Baba sa Borisom Novićem, iza Korva Babe ide i Paladino. Opinje se da Baniš Čupa, to je drugo mesto, Nofirov Fema, veliki aplauz za Korvo Babu i Borisa Novića, ipak Nofirov Fema, drugi, treći je Paladino, Ambasador, četvrti.